Poštovani građani Bosne i Hercegovine, danas smo se okupili ovdje na inicijativu Saveza ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine da poručimo međunarodnim i domaćim institucijama da se hitno odblokira država Bosna i Hercegovina i da se institucije države Bosne i Hercegovine vrate u ustavno-pravni okvir. Da poručimo međunarodnim i domaćim institucijama da u ovoj zemlji postoje sinovi i kćeri koji budno prate svaki korak, politički i svaki drugi. Da nećemo dozvoliti ultranacionalističkim politikama da podrivaju ustavno-pravni poredak države Bosne i Hercegovine i ugrožavaju mir. Iako mi to danas već na neki način imamo na djelu. Država je blokirana, to jeste tačno. U tom smislu, Savez ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine napisao je pismo prema međunarodnim i domaćim institucijama u kome su sadržani zahtjevi koje ćemo sada pročitati, a poslije toga ćemo predati pismo na bosanskom i engleskom jeziku ovdje u kancelariju OHR-a, poslije toga parlamentu Bosne i Hercegovine i na kraju ambasadi Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Minut do 12. Za mir i prosperitet u Bosni i Hercegovini. Pamtimo nepravednu prošlost, gradimo pravednu budućnost. Od međunarodnih i institucija države Bosne i Hercegovine tražimo da se zaustavi i sankcioniše ultranacionalistička ratno-huškačka politika koja podriva ustavno-pravni poredak države Bosne i Hercegovine i ugrožava mir. Da se hitno prekine blokada države Bosne i Hercegovine. Da se obezbijede odgovarajući pravni mehanizmi koji će onemogućiti blokiranje države i njenih institucija. Kao primjer zloupotrebe navodimo entitetsko glasanje entiteta Republika Srpska i domovi naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine i na nivou države Bosne i Hercegovine. Da se funkcionisanje države Bosne i Hercegovine vrati u ustavno-pravni okvir. Dok se to ne desi, da se pitanje izbornog zakona Bosne i Hercegovine zamrzne. Kada se steknu uslovi da se rješava pitanje izbornog zakona, da se odnosi na prostor cijele Bosne i Hercegovine, a ne samo na prostor Federacije Bosne i Hercegovine. To je vrlo važno. Da Evropa i Sjedinjene Američke Države preuzmu svoje obaveze u punom kapacitetu u kontekstu autentičnog tumačenja i provedbe Dejtonskog mirovnog sporazuma. Kako su se i obavezale, Evropa i Sjedinjene Američke Države u tom smislu nisu ispunile svoje obaveze u kapacitetu kako su se obavezale. Tu ulogu su prema vlastitom tumačenju preuzele politike zvaničnog Beograda i zvaničnog Zagreba. Da se zvaničnom Beogradu i Zagrebu jasno da do znanja kakva je njihova uloga u kontekstu potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma u Bosni i Hercegovini, u kojim granicama su ustavne nadležnosti Srbije i Hrvatske s obzirom na njihovo konstantno miješanje u unutrašnje stvari države Bosne i Hercegovine, a uporište svojih politika crpe upravo iz potpisa Dejtonskog mirovnog sporazuma. Kada je riječ o suverenitetu i teritorijalnom integritetu države Bosne i Hercegovine, u buduće da se riječi, razgovor, kompromis i pregovori potpuno isključe. Oko toga nema rasprave, nema pogodbe.
da se državna pitanja rješavaju isključivo u institucijama Bosne i Hercegovine kako je ustavom definisano. Pismo je potpisano, pismo potpisujem ja, predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida, paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine. Sa mnom danas je i Bahrudin Mujkić, ratni vojni invalid 100% prve grupe, koji je u ratu za odbranu države Bosne i Hercegovine, kao što vidite, izgubio vid na oba oka i obje podlaktice, obje ruke. Bahrudine, pokaži ruke, molim te. Želimo da građani Bosne i Hercegovine jasno znaju da ćemo mi ostati dosljedni borbe za Bosnu i Hercegovinu, za građansku državu, ravnopravnu, za sve ljude, dobre volje i poštene ljude. One kojima ne odgovara Bosna i Hercegovina kao građanska država i normalna država imaju pravo da idu gdje hoće. Nema razlaza. Samo se otići može. Kome se ide, može spakovati kofere i da ide kud hoće. Kome se ne živi mirno. Mi želimo mir. Uprkos svemu što smo doživjeli i preživjeli, mi posebno želimo poručiti, neka nikoga ne zbunjuje današnji broj ovdje ljudi koji su se skupili. Mi smo došli samo da poručimo da nikada više nećemo dozvoliti ni sebi, niti međunarodnim, ni domaćim institucijama da čekamo u redovima za klanje i silovanje, za masovne grobnice, jer ponašanje međunarodnih institucija, pa i OHR-a ovdje, podsjeća nas na mračne 90. godine, kada smo imali Prijedor, Foču, Ahmiće, na kraju Srebrenicu, imali smo Sarajevo ovdje, a imali smo dogovore, pregovore i na kraju Dejtonski mirovni sporazum nam je ponuđen baš onog trenutka kada smo mogli odbraniti državu. Mi sve to razumijemo, ali mi smo ga prihvatili da ljudske žrtve ne padaju, da djeca ne ginu, da ljudi ne ostaju bez ekstremiteta i da konačno ovo sunce ugrije svakog čovjeka. Posebno od vas, medija, tražimo, ne molimo vas, već tražimo, da date svoj doprinos kada afirmativno govorimo o državi, njenim institucijama i o miru u ovoj zemlji. Još jednom pominjem, mi želimo mir i želimo građansku državu Bosnu i Hercegovinu. Ne želimo nikakve etničke torove, želimo građansku državu Bosnu i Hercegovinu. I poruka posebno Evropi, nemojte nam pričati o građanima, a prešućkujete forsiranje etničkog principa ovdje. Mi jako dobro razumijemo ovu situaciju i ako Bog da, nadamo se da neće doći do one situacije kada ćemo morati državu ponovo braniti kako smo je branili 90. godina. Ali građani ove zemlje, kad zatreba, oni znaju braniti svoju zemlju i nikada neće odustati od toga. Ovdje postoje sinovi i kćeri koji će do kraja braniti ovu državu na način kako bude bilo potrebno. Ali prioritet dajemo da to bude na uljudan, miran i lijep način. Ne želimo ničija majka sutra da plače i djeca. Želimo svi da budemo u dobru i pod ovim nebom da budemo sretni. Ovo je Bosna i Hercegovina otvorena za sve građane i sve dobre ljude. Hvala vam. Poslije ovoga ćemo predati pismo na protokol ovdje u OHR. Idemo pred Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine i pred Američku ambasadu i tamo da predamo ovo pismo. Hvala medijima i molim vas da budemo zajedno na izgradnji trajnog mira, ne samo u Bosni i Hercegovini, već u cijelom svijetu.